takmičari su bili kvalitetni i pokazali su ono najbolje što mogu. Pa evo, ovdje je najvažnije da smo mi ispunili obećanja koja smo dali, znači dali smo velike novčane nagrade i velika priznanja, jer mnogi su, da ne kažemo, zazirali, puno se obećava, malo se ispuni. Mi smo ovaj put pokazali da smo mislili ozbiljno, dali smo nagrade koje smo mislili i da, ovdje je bila apsolutna evropska prvakinja u Bosni i Hercegovini, bilo je par, da kažemo, 18 klasika koji su bili treći i drugi evropski prvaci, znači bilo je na visokom nivou. Napravljeno je jedno od najbogatijih u smislu dodeljivanja nagrada prvenstva. Tako da je gospodin Ešref Ahmed Kadić dao i zadao svima sada u bodybuildingu i u ovom sportu veoma visoke standarde. Nagrade su bile prevelike, tako da veliki broj takmičara jednostavno se uplašio jer je shvatio kako je konkurencija u Bosni i Hercegovini.